U nastavku rubrika Savjeti advokata saznat ćemo kako da naplatimo štetu u slučaju saobraćajnog udesa. Na vaša pitanja i naša odgovara advokat Nikola Samardžić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Odmah na početku da nam kažete, kada se dogodi saobraćajna nezgoda, a nema ozbiljnih zdravstvenih posljedica, šta bi prvo trebalo uraditi? Prvo što se radi u svim situacijama kad se dogodi saobraćajna nezgoda jeste da se obavijesti policije. Nakon što dežurna patrola izađe na lice mjesta, ukazat će, dakle, licima koje su učesnici saobraćajne nezgodi da mogu sačiniti međusobno, dakle, evropski izvještaj ili da se sačini zapisnik o uviđaju predmetne saobraćajne nezgode. Kada sačinjava se zapisnik u situacijama, dakle, kada je došlo do upravo težih nekih povreda, najčešće kada su i sporne situacije, kada ne postoji međusobna saglasnost učesnika saobraćajne nezgode o tome ko je kriv za saobraćajnu nezgodu. Ukoliko postoji saglasnost i neka volja da se taj jedan konflikt riješi mirnim putem, apsolutno se može sačiniti i evropski izvještaj o saobraćajnoj nezgodi koji podrazumijeva da se u istom unesu svi bitni podaci o tome što se desilo, gdje se desilo, ko je učesnik, ko je kriv za saobraćajnu nezgodu i da se približno sačini skica predmetne saobraćajne nezgode. Ukoliko nijesu vični tome učesnici saobraćajne nezgode da sačine i popune taj formular, apsolutno se mogu obratiti policiji koja izašla na lice mjesta, koja će im ukazati što treba da sačinjava evropski izvještaj o saobraćajnoj nezgodi. 020-404-636, vidite broj u dnu ekrana, možete nas pozvati ukoliko imate pitanje za našeg gosta. Da li je baš uvijek potrebno zvati policiju? Pa ono što je moje iskustvo je svakako da jeste. Prvo, zbog činjenice da ćete odmah učiniti nespornim veoma bitne stvari koje se tiču saobraćajne nezgode. Dakle, gdje se desila, pravilno će se nastati skica, ko je učesnik u saobraćajnoj nezgodi i uzet će se svi podaci koji su bitni za kasnije eventualno vođenje nekih postupaka. Zato je uvijek važno obavijestiti policiju i pretežno insistirati na tome da se ipak sačini zapisnik od strane njih. Dakle, to je ono što je važno, iako postoje situacije u kojim će vam i policajci savjetovati da se ne sačinjava i tako dalje, da to prouzrokuje određene troškove. Bez obzira na sve te troškove, ukoliko nijeste krivi za nastanak ili nijeste izazvali saobraćajnu nezgodu, svakako će vam nadoknaditi osiguravajuće društvo kod kojeg je osigurano lice koje je skrivilo saobraćajnu nezgodu i svakako je to neki put kojim bi pravilno trebalo ići. Jer i kasnije svima olakšavate, posebno, na primjer, meni kao advokatu, veoma bitne činjenice ili dokazivanje veoma bitnih činjenica kroz vođenje, na primjer, parničnog postupka. A da li se potpisivanjem evropskog izvještaja priznaje krivica? Da li ta izvještaj predstavlja verodostojnu ispravu na osnovu koje bi se mogli izreći prekršajna kazna? Svakako da u tom smislu može se govoriti i o prekršajnoj odgovornosti i svakako nakon što se pokrene prekršajni postupak, osnovno i elementarno je da se saslušaju lica koja su učesnici saobraćajne nezgode. I onda postoje različite situacije, da li će ta lica, upravo izbjegavajući prekršajnu odgovornost, dati potpuno drugačiju izjavu nego što su je dali unošenjem svoje izjave u evropski izvještaj i tako dalje. Tu postoje različiti pravci vođenja prekršajnog postupka, ali svakako se može bazirati i prekršajna odgovornost na tome. To je nesporno. Šta ukoliko nas udari neko na parkingu, a ne znamo ko je to uradio, ili ako je vozač pobjegao, imamo li u tom slučaju također pravo na nadoknadu štete? Nažalost, to su česte situacije i onda zavisite od toga da li je neko primijetio vozilo koje vas je udarilo. Jedino što možete jeste da obavijestite policiju i da prijavite taj slučaj. Pa ako se nekad otkrije, a veoma su male šanse da se otkrije ko vas je udario u situaciji kada ne postoji neko ko je očevidac, onda zaista dolazite u situaciju da sami snosite troškove popravke vozila bez obzira što vas je neko drugi udario na parkingu. Neko nas je pozvao. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušamo vas, izvolite. Ja bih jedno pitanje za advokata. Jedna ženska osoba na raskrsnici bulevara Svetog Petra Cetinskog i Georgea Washingtona. Ušla je na crveno svjetlo, udarila me, priznala je krivicu, međutim kasnije kad joj je stigao roditelj, izmijenila je odluku i rekla je pred policajcem da je prošla na žuto svjetlo.
Zamolio sam policajca da to konstatuje u izjavi koja se pravi tom prilikom. On je rekao, to mene ne zanima, to su vaši interni, pa se vidi to na sudu. Sačekali smo zapisnik policije, došao je sa sljedećom konstatacijom da je ona prošla na zeleno, a da sam ja prošao na crveno. Šta sad da radimo? Iako sam ja dao onako kako je bilo izjavu da sam ja prošao na zeleno, da je ona prošla na crveno, da je rekla da je na žuto i da sam policajcu to rekao i tako dalje. Tražio sam od policije kopiju izjave u rukopis sastavljene, još uvijek je nemam, evo prošlo je 15 dana od tada. Dobro, hvala vam što radi? Ste se javili. Sad ćemo čuti. Svakako se treba obratiti. Prvo uzeti zapisnik koji je sačinjen o predmetnoj saobraćaju nezgodi strane policije. Obratiti se osiguravajućem društvu, ukazati na činjenicu da je i pored date izjave od strane lica koje je učesnik saobraćajne nezgode svakako ista skrivila tu saobraćajnu nezgodu. I ono za čime bi ja posegao jeste činjenica da u takvim situacijama se potraži neko ko bi posvjedočio da je to lice prošlo kroz crveno svjetlo, razmisliti, dakle to je dio u kojem ima nadzornih kamera zaista puno, pa se obratiti ustanovama ili zapravo pravnim licima ako su u posjedu nekog video snimka i tako dalje. Ono za čime se najčešće poseže jeste činjenica da u takvim situacijama od strane osiguravajućih društava često dolazi do isplate makar 50% nespornog dijela štete, a uzima se u obzir činjenica da je da postoji određeni doprinos od strane svih učesnika upravo u tom procentu. Dakle, to su neke situacije koje su prilično česte i upravo baš zbog činjenice da je dosta otežano dokazati, mijenja se iskaz, svak tvrdi da je prošao kroz zeleno svjetlo, objektivno to nije bilo u mogućnosti da se desi. U svakoj situaciji to su neki načini na osnovu koji bi se moglo riješiti to pitanje, ali uz dokazivanje činjenice da ste stvarno prošli kroz zeleno svjetlo. Postoji li neki rok do kada bi to trebalo te dokaze prikupiti? Ono što je bitno jeste da se u roku od 3 dana obavijesti osiguravajuće društvo da je nastupila saobraćajna nezgoda. Kad se obavijesti, uz kompletiranje dokumentacije, svakako osiguravajuće društvo ima rok od 15 dana da odluči, zapravo od 14 dana, da odluči po zahtjevu za naknadu materijalne štete, dok je rok kada je u pitanju nematerijalna šteta, dakle kada se pretrpe određene povrede i tako dalje, 30 dana ili najčešće kad se okonča postupak liječenja. Ponovo nas je neko pozvao. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, slušamo vas. Interesujem, imala sam povredu 8. aprila. Ja se izvinjam, januara. Međutim, na fizikali nije najbolje. Interesuje me, to sam predala advokatu, interesuje me samo ovo. Kada sam potpisivala ugovor, nije sam pročitala to nešto, nije sam, bila sam baš bez veze, u lošem stanju, nešto, ne znam ni sama, da nije sam pročitala to. Posle sam vidjela ovdje da navodi u sve te moje date informacije, to što će da na sudu da me zastupa i onaj račune da će to njemu da ide. Međutim, interesuje me da li će to on posle mene pozvati na sudu i da li će to mene isplatiti ili njemu. Pošto je on uzeo tamo u papiru navodi da će sve preko njegovog žiro računa da ide isplate. Evo čućemo sada što kaže naš gost. Dakle, ovdje je situacija u tome da gledateljka ima očigledno neke nejasnoće u pogledu zastupanja strane advokata. Činjenica je, dakle, kad se pokrene parnični postupak da se potražuje glavnica, kamata ukoliko postoji i troškovi postupka. U toj situaciji treba voditi računa o tome na koji način se dogovara zastupanje advokata u tom postupku. Svakako, ukoliko postoji mogućnost, dakle, da se
i od strane advokata naplate troškovi koji će kasnije ići na njegov račun. A što se tiče glavnice, svakako to je jasno da ista mora ići na račun onoga ko je tužila. Dakle, ako je gledateljka tužilja u tom postupku, sam novac bi trebao da ide na njen račun. Što mislim da se gotovo uvijek i dešava, da to nije zašto bi advokat naplaćivao glavnicu na svoj račun kada za to nema potrebe. Ko odgovara za štetu koja nastane prilikom sudara motornog vozila sa životinjom? Vlasnik životinje. I to su teške situacije zato što imate dosta ovako takvih slučajeva i onda naročito na nekom otvorenom putu i tako dalje, ukoliko nije riječ o divljoj životinji. Dakle, česte su situacije da su to neke domaće životinje i onda ste u poziciji da tražite vlasnika. Suština je u tome da se nalazite otprilike u jednoj situaciji koja je prilično teška. Jer iako ga nađete, postoji mogućnost da tu štetu teško možete naplatiti. Dakle, ukoliko nije riječ o divljoj životinji, apsolutno vlasnik te životinje. Šta ukoliko nas udari neregistrovano vozilo? Zbog toga postoji nacionalni biro ili garantni fond. Dakle, obaveza je svih vlasnika motornih vozila da svake godine registruju svoje vozile i tako se zaštite od odgovornosti prema trećim licima koju pričine u saobraćaju. Ukoliko nije registrovano vozilo, svakako se za to osniva garantni fond i od njega se ima naplatiti taj iznos koji će kasnije garantni fond naplaćivati od vlasnika vozila, regresno. Šta se sve uzima u obzir pri određivanju visine naknade štete? Dakle, zavisi koja je u pitanju. Ako je u pitanju materijalna šteta, onda se svakako uz dokumentaciju koja se prilaže osiguravajućem društvu dostavljaju računi o popravci tog vozila, a oni će svakako procijeniti da li je riječ o totalnoj šteti na vozilu ili je isplativo popravljanje tog vozila. Ukoliko je riječ o nematerijalnoj šteti, dakle, ako je došlo do izvjesnog bola, straha, a ono što je posebno važno jeste činjenica da u svakom udesu, dakle, učesnik saobraćajne nezgode, koliko god on bio težak ili manje težak ili lak, se pretrpi izvjesan bol i strah. Makar bio minimalan, ali se pretrpi. Dakle, to je nešto što posebno trebaju da znaju svi učesnici u saobraćajnoj nezgodi. Također, ja se često zaboravlja, svi misle da je materijalna šteta i to je to. Međutim, ukoliko nijeste krivi za saobraćajnu nezgodu, a pretrpili ste materijalnu štetu, očigledno postoji izvjesna nematerijalna šteta koju ste pretrpili. Ona se utvrđuje zavisnosti od dijagnoze koju postave sami ljekari. Svakako, nakon završenog postupka kompletnog liječenja, svu dokumentaciju koju imate, medicinsku, čuvajte, jer će vam ona kasnije i trebati radi upravo utvrđivanja ovog iznosa, a on se najčešće utvrđuje ukoliko postoji prema procentu umanjenja životne aktivnosti. Evo, imamo još vremena za jedno uključenje. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušamo vas, izvolite. Dobro jutro vama i vašem gostu. Ja sam Metjahnić Edita. Htjela sam samo da postavim pitanje gospodinu. Recite. Moj sin studira na fakultetu Mediterana, stari aerodrom. Dobro. Pošao je jednog dana, parkirao je svoj ispred na parking kod fakulteta. Dobro. Međutim, kad je završio ispit i kad je to završio, izašao je i vidio da su mu kola ogrebana. Dobro. I to baš dosta ogrebana, ja mislim, na desnoj strani. Dobro. Kada je ušao tamo i uzeo je kamere su snimile, vidjelo se tačno da je žena njega ogrebala, ali se ne vide jasno tablice. Vidi se boja auta i vide se, ali ne vidi se dovoljno žena i ne vide se tablice. Sad ja pitam gospodina kako mi možemo da dođemo do toga da mi tačno vidimo tablice i gdje možemo da se obratimo. Dobro. Imamo snimak kamera, tačno šta se uradi i kako se uradi. Evo čućemo sada. Hvala vam što ste se javili. Jeste da je malo komplikovana procedura, ali ono što je možda poželjno jeste činjenica da se vrate kamere makar nekoliko dana unazad ili unaprijed, da se jasnije vide tablice i tako dalje, ili da se potraže nadzorne kamere ili da se zatraži pregled nadzornih kamera sa okolnih objekata. Dakle, mora se utvrditi koje su tablice da bi se došlo do onoga koji je krivac za tu saobraćajnu nezgodu, a u svakom slučaju kad god
vam se učini ili posumnjate da je to vozilo koje vam je pričinilo štetu, apsolutno u tom trenutku imate pravo da zatražite naknadu štete i da se svakako obavijesti policija da je to vozilo vezano za štetu koja je pričinjena toga dana. Dakle, ili vratiti kamere nekoliko dana unazad ili ih pretraživati s vremena na vrijeme pa doći otprilike do registarskih tablica. To je nešto što je važno ili pitati nekoga ako postoje očevici te saobraćajne nezgode, zapravo nezgode na parkingu. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vrijeme za... Hvala vam na pozivu.